Ovo je završnica muških klapa, a slušamo 10 odabranih. I svi svojim radom spram klapskoj pjesmi pokazuju poštovanje Krijancu. Ne čudi stoga što i klapa s Raba nosi baš takav naziv i pjeva Na uru smrti moje, glazba i stihovi Ljubo Stipišić-Delmata i Vesela radosti krunovito blago u obradi Ljube Stipišića-Delmate. Vodi ih Sveto Popović, klapa Krijanca sa Raba. Na otoku Rabu organizirano klapsko pjevanje započinje paralelno s osnutkom Omiškog festivala. Svoj doprinos u dodatnom očuvanju pjevne baštine otoka Raba daje i Ljubo Stipišić-Delmata. Klapa Krijanca uz stručno vođenje Sveta Popovića ove godine obilježava 10 godina postojanja, a klap je ovo 3. nastup na Omiškom festivalu. Gorko i nemilo, mi gorčate ava, končate ovo. Na uru smrti moje,
kraj